Najmlađu populaciju u Evropskoj uniji ima Kipar sa prosekom od 38 godina, a najstariju Portugal i Italija. Kako ističu stručnjaci Eurostata, prosečna starost stanovništva Evropske unije prošle godine bila je 44,4 godine, što predstavlja povećanje od 2,5 godine u poređenju sa 2012. godinom. U proteklih 10 godina srednja starost stanovništva porasla je u svim državama članicama Evropske unije, osim u Švedskoj, gdje je smanjena sa 40,8 na 40,7 godina. Iako je Japan zemlja sa najstarijim stanovništvom na svetu, u kojoj je čak svaki treći građanin stariji od 65 godina, stari kontinent iz demografski opravdanog razloga nosi taj naziv, jer je broj pripadnika trećeg doba najveći upravo u Evropi. Podaci govore da četvrtinu stanovništva u Italiji čine stariji od 65 godina. U Grčkoj, Portugalu i Finskoj procenat starih iznosi 23%, dok u Srbiji 21% opšte populacije spada u kategoriju starih osoba. Projekcije Ujedinjenih nacija govore da se u sljedeće tri decenije očekuje dupliranje broja starih. Svaki četvrti stanovnik Evrope i Severne Amerike bit će stariji od 65 godina, a u Srbiji će 27% populacije imati više od 65 godina. Najnoviji podaci Republičkog zavoda za statistiku govore da je broj sedokosih uveliko nadmašio broj dece. Svaka peta osoba u našoj zemlji starija je od 65 godina, a svaka sedma mlađa od 15 godina. Demografska statistika kaže da je od 2002. do 2020. godine broj dece u opštoj populaciji smanjen sa 16 na 14,3%, dok je broj naših starijih sugrađana za samo 18 godina povećan sa 16 na čak 21,1%. Podaci izvedeni iz zdravstveno-statističkog godišnjaka Srbije, koji je objavio Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, govore da se Srbija nalazi na pragu demografske starosti, a natalitet u našoj zemlji najmanji je u posljednjih 10 godina. U istom vremenskom intervalu prosječna starost stanovništva porasla je za 3 godine, što Srbiju svrstava među 3 najstarije nacije u Evropi. Na povećanje broja starih svakako utiče i produženje očekivanog trajanja života. Podaci pokazuju da se od 2002. do 2020. godine životni vek produžio sa 72,3 na 75,7 godina. Dodatno zabrinjava podatak da je broj žena koje se nalaze u fertilnom periodu smanjen za 2,4%, što znači da je generacija žena koje mogu da postanu majke sve malobrojnija. Zbog ovakvih demografskih trendova smanjuje se i broj radno aktivnog stanovništva od 15 do 65 godina, sa 67,3 u 2002. godini na 65% u 2020. godini. Kada posmatramo opštine sa najizraženijim starenjem, vidimo da su to najčešće one iz južne i istočne Srbije ili opštine koje se nalaze u blizini velikih regionalnih centara, što olakšava emigraciju mladih. Nacionalna geografija svedoči da u Zaječarskoj oblasti živi najviše naših sedokosih sugrađana, dok je najviše dece u Raškoj, Južnobačkoj i Pčinskoj oblasti. Na gradskom, odnosno opštinskom nivou, najviše starih zabeleženo je u Gadžinom Hanu, Crnoj Travi i Rekovcu, dok najviše dece odrasta u Preševu, Bujanovcu i Tutinu. Ubrzano starenje stanovništva beleži se od 70. godina prošlog veka, a trend starenja prisutniji je u ruralnim nego u gradskim naseljima. Gledano po regionima, starenje je intenzivnije u istočnoj i južnoj Srbiji, ali je u Šumadiji i zapadnoj Srbiji veće nego u regionu Beograda i Vojvodine.